Prapaučinu se poručiti. Evo. To? Evo, sam. Ne, ja sam mislio da si prepravim kotorac. Ali pretpostavka da će da bude negdje 6 do 7 tona godišnje. Dobro, dok ne prođe, da kažem, taj period ispitivanja, iskustveno što ti kažeš, da vidimo da li će i ovo da se zaokruži sve, da ćemo da otvaramo prozore ili ne. Da, sad smo baš pričali, neka ideja je bila za ovo skladište pored. To smo u startu, ali ovdje nešto... Ja sad slabo tehnički razumijem. To je ovo automatizovano, to se samo ubaci. Dobro, on ima neki, kako mi Gora reče, nekih 5 nivoa rada. Kreći od ovog najvišeg nivoa dok postigne temperaturu, onda se spusta na onaj racionalni prvi nivo. Da, potrošno.